120 sekundi televizije Banat. Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Koreć. Ovo su vesti za 26. jul. Prosečna neto plata u Srbiji za maj 2019. godine iznosila je 55.380 dinara i nominalno je veća za 9,9%, a realno za 7,5% u odnosu na isti mesec prošle godine, objavio je Republički zavod za statistiku. Prosečna majska bruto zarada iznosila je 76.511 dinara, što je više za 9,8% nominalno, odnosno za 7,4% realno nego u maju 2018. godine. Inspektori rada krenuli su u pojačane inspekcijske nadzore, a posebno kada je reč o trudnicama i porodiljama, kako bi se stalo na put zloupotrebama i kršenju njihovih prava, poručuju iz Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Sa radom je počela i nova besplatna linija za prijavu poslodavaca koji trudnicama i porodiljama uskraćuju prava preko koje mogu biti prijavljeni direktno inspekciji rada. Na telefonski broj 0800 300 307 biranjem opcije 2, trudnici i porodilje sada mogu direktno inspekciji rada prijaviti poslodavce koji su prekršili zakon i uskratili im neka od njihovih prava. Inspekcija će, poručiti iz ministarstva, odmah izaći na teren, kazniti poslodavce i objaviti njegovo ime na internetu. Akcija dobrovoljnog davanja krvi u Vršcu, koju organizuje Zavod za transfuziju krvi Vojvodine u saradnji sa Crvenim krstom Vršac, biće održana u ponedeljak 29. jula. Ovoga puta akcija će biti organizovana na gradskom trgu kod Krsta. Iz Crvenog krsta Vršac pozivaju građane koji su mogućnosti da daju ovu dragocenu tečnost koja život znači, dođu u što većem broju. Meštani sela Jermenovci u opštini Plandište danas i sutra obeležavaju mesnu i hramovnu slavu Svete Ane. Nakon mise koja je održana u jutarnjim satima u crkvi Svete Ane u Jermenovcima, usledilo je polaganje venaca palimborcima na spomenik u centru sela u organizaciji Saveta mesne zajednice Jermenovci. Od 20 sati pripremljen je muzički program koji će biti održan na kanalu Dunav-Tisa-Dunav. Do kraja dana sunčano i veoma toplo, najviša dnevna temperatura do 34 stepena. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijatno. 120 sekundi. Televizije Banat.